يا أيها الذين آمنوا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صدق الله العظيم. Uistinu Allah i meleki njegovi donose salavat na vjerovjesnika. O vjernici, donosite na njega salavate i selame. Čestitim generacijama ljudi nije mogao proći dan, a da po stotinu ili hiljadu salavata na poslanika sallallahu alejhi ve sellem ne prouči. Ovaj ajet je bitan da u nama izgradi svijest da nije Allahu Đelešanuhu ili poslaniku sallallahu alejhi ve sellem potreban ovaj salavat, već salavat je potreban i koristi nama samima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je posavjetovao jednog od ashaba da donosi salavate kad god može, jer što je više, to je bolje. I rezultat toga je dvoje: rasterećenje od briga i brisanje grijeha. U nastavku pomenut ćemo nekoliko hadisa o vrijednosti donošenja salavata. Ko donese na mene jedan salavat, Allah donese na njega 10 salavata. Umanji mu se 10 grijeha i podigne 10 stepeni deređa. Sljedeći: mnogo i često donosite salavat na mene, jer je vaš salavat na mene oprost za vaše grijehe, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Jedan ashab je pitao: o Boži poslaniće, šta misliš ako bih ja sve svoje dove zamijenio donošenjem salavata na tebe? Odgovori poslanik sallallahu alejhi ve sellem: tada će ti Allah slavljeni i uzvišeni biti dovoljan za ono što te brine od tvoga dunjaluka i tvoga ahireta. Kjab ibn Uđre radijallahu anhu prenosi: poslanik alejhi selam je kazao: primaknite se minberu. I mi smo se primakli. Kada se popeo na prvu stepenicu minbera, rekao je amin. Kada se popeo na drugu stepenicu, kazao je amin. I na trećoj stepenici rekao amin. Kada je sišao sa minbera, rekli smo: Allahu poslaniće, danas smo od tebe čuli nešto što nikada prije nismo. A on je kazao: kada sam se popeo na prvu stepenicu, Džibril pojavio se preda mnom i kazao: proklet neka je onaj ko dočeka mjesec Ramazan i dozvoli da mu on prođe, a da ne zaradi oprost grijeha. Ja sam kazao amin. Kada sam se popeo na drugu stepenicu, Džibril mi je kazao: proklet neka je onaj pred kojim se spomene tvoje ime, a on ne donosi salavat na tebe. Ja sam rekao amin. Kada sam se popeo na treću stepenicu, rekao je Džibril: proklet neka je onaj ko doživi da njegovi roditelji ili jedan od njih ostare, pa ga njegovo služenje i briga o njima ne uvede u džennet. Ja sam rekao amin. O vrijednosti salavata na našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem slikovito će nam pojasniti sljedeći primjer. Sufjan Seuri, dok je tavafio oko Kjabe, vidio je čovjeka koji nije ni podizao, ni spuštao nogu, nije koraka učinio, a da nije donosio salavat na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada ga je upitao za razlog takvog postupka,
čovjek mu ispriča sljedeće. Jednom sam sa svojim ocem otišao da obavim hadž. U jednom konačištu otac mi se razbolio. Ja sam ostao da ga liječim i jedne noći dok sam mu sjedio do uzglavlja, otac mi je umro i lice mu je potamnilo. Kazao sam inna lillahi wa inna ilaihi rađi'un. Svi smo Allahovi i njemu se vraćamo. Povukao sam njegovog grtač i pokrio mu lice. Zadrijemao sam i zaspao. Usnio sam nekog čovjeka od kojeg nisam vidio ljepšeg, čistije odjeće i ljepšeg mirisa. On je korak po korak prilazio dok nije došao do moga oca. Okrenuo mu je lice, pomilovao ga po njemu i lice je postalo svjetlo. Okrenuo se da pođe, a ja sam ga uhvatio za odjeću i kazao: Allahov robe, ko si ti preko koga je Allah ukazao milost mome ocu u stranoj zemlji? On me upita: zar me ne poznaješ? Ja sam Muhammed ibn Abdullah, kome je objavljen Kur'an. Tvoj otac je počinio mnogo grijeha, ali je puno salavata učio na mene. Kada ga je pogodilo ono što ga je pogodilo, zatražio je da mu pomognem. Ja sam pomagač onome ko često uči salavate na mene. Poslije toga sam se probudio i vidio da je očevo lice postalo svjetlo. Subhanallah. Enes radijallahu anhu prenosi da je poslanik kazao: ko mi u jednom danu prouči 1000 salavata, prije nego što umre, vidjet će svoje mjesto u džennetu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabijina Muhammad.